Prošle godine je proljetnom sjetvom u Tuzlanskom kantonu zasijano oko 51.000 hektara površina žitaricama, povrtnim, industrijskim i krmnim biljem. Sve su prilike da će ove godine plan biti neznatno umanjen. Poljoprivrednicima koji se uveliko spremaju za proljetne radove, vremenske prilike idu na ruku. Ko nije uzorao, sad je prilika, znači na onim parcelama gdje se može uzorat i pripremiti, da se uzore. Međutim, vrijeme je, čini se, jedina olakotna okolnost našim poljoprivrednicima. Veoma važan segment sjetve đubriva početkom godine dostigla su rekordne cijene. Biće puno proizvođača koji čak neće ni što se tiče mineralnih gnojiva, ni koristiti mineralna gnojiva, jer je neizvjesnost kolike će cijene biti svih proizvoda, znači od onih biljnih i do onih animalnih. Poljoprivrednici sami neće moći realizirati planiranu sjetvu. Država generalno, znači na svim nivoima, mora podržati više poljoprivrednu proizvodnju da bi poljoprivredni proizvođači opstali. Bez osvajanja budžeta Federacije Bosne i Hercegovine i programa poticaja ni kantonalno ministarstvo ne može pomoći poljoprivrednicima. Kantonalna ministarstva su naime obavezna čekati usvajanje programa poticaja na federalnom nivou. Sve je zaista uslovljeno jedno drugim i upravo u tom kontekstu, znači, razgovarali smo koje imamo mogućnosti da pružimo pomoć, podršku našim poljoprivrednim proizvođačima. Zaista, evo, ja sam u posljednje nekoliko dana i jako puno u kontaktu sa poljoprivrednim proizvođačima, obilazim poljoprivredne proizvođače i vidimo jednostavno stanje, zaista zbog poskupljenja ovih repromaterijala, svi sirovina, znači veoma teško i imamo naravno bojazan za realizaciju proljetne sjetve. Ovo je samo jedan od razloga zbog kojeg je ministar Vahidin Smajlović prošle sedmice bio u Sarajevu. On je od federalnog ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede između ostalog tražio podršku da se ubrza donošenje tog budžeta, da pokušamo, znači da prijedlog koji je išao od nas je da pokušamo da jedan dio sredstava isplatimo prije realizacije same proljetne sjetve našim poljoprivrednim proizvođačima. Evo, sa federalnog nivoa o tome smo dali smo prijedlog i razgovarali smo, znači, o tome da to bude isplata mlijeka, znači premije za mlijeko iz četvrti kvartal prošle godine, znači koji još nije isplaćen, i da pokušamo sa prvim kvartalom ove godine da isplatimo, što bi zaista bila velika sredstva kada bismo mi dali našim poljoprivrednim proizvođačima. I općine, odnosno gradovi, bi se trebali uključiti u pružanje pomoći poljoprivrednicima. Kako doznajemo iz grada Živinice, farmerima je najavljena pomoć u nabavci gnojiva. Sa nekih 110.000 konvertibilnih maraka za nabavke repromaterijala, to jest mineralnog đubriva MPK 3.15. Kada bi se resornim ministarstvima na federalnom i kantonalnom nivou vlasti pridružile lokalne zajednice, realizacija proljetne sjetve ne bi bila upitna. Poljoprivrednicima ostaje nada da će njihove lokalne zajednice slijediti primjer Živinica.